Dobar klizeći start i evo šanse za Borac. Samo dva igrača Željezničara nazad. To su Bogdanović i Kosorić. 3-2. Stokić. Opet komplikuju Banja Lučani i na kraju velika greška. Ne, velika šansa i ništa. O, kakva greška. To je bio Beganović. Kakva greška Beganovića. 81. minut. Šta radi Željezničar? Poklon je na lopta. To je bio Fred Dragović.